Poštovani gledaoci, pratite vesti televizije In Oktobar. Moje ime je Alisa Grujić. U našem gradu daleko je veći broj onih građana koji plaćaju parking kartu, ali ipak ima i onih koji to ne čine, što im kasnije predstavlja problem kada moraju da izdvoje veća novčana sredstva za plaćanje posebne parking karte. Odlukom o javnim parkiralištima opštine Vršac, koje je, da kažem, za nas najvažniji podzakonski akt, koji je inače utemeljen na zakonu o komunalnim delatnostima, mi u članu 13. odluke imamo definisano da se posebna parking karta, kako se ona zove u zadnjih 4 godine, izdaje od strane ovlašćenog kontrolora parking servisa na taj način da kada on izvrši proveru i utvrdi da nijedan od načina plaćanja nije usledio, a vozilo se nalazi na parkingu posebnih parkirališta u zoni prvoj ili drugoj, on pristupa izdavanju naloga za plaćanje posebne parking karte. Taj nalog se kači na vozilo i smatra se uručenim ukoliko vozač nije slučajno tu kod vozila. Znači, naknadno njegovo uništavanje nema posledicu u smislu da može da se pravda, znači da nije uručen. Tamo je tačno regulisano šta ona u stvari predstavlja i definisano je da ona predstavlja posebnu cenu komunalne usluge koju je korisnik parkirališta dužan da plati ukoliko postupa u suprotnosti sa odlukom da je dužan da plati parkiranje. Znači, ako krši tu odluku, tada je dužan da plati ovu posebnu cenu, a njena utemljenost je u zakonu o komunalnim delatnostima, jer u članu 25 stav 3 tog zakona jasno stoji da lokalna samouprava može naplatiti posebnu cenu za one koji krše odluku u kojem je regulisana ta komunalna delatnost. Tako da tvrdnje vezano za to da je u pitanju kazna, da mi nismo ovlašćeni da izdajemo, da uopšte možemo da izreknemo kaznu, ne stoje, zato što, kažem, ne radi se ni o kakvoj kazni. Zaista kazne samo mogu da izdaju službena lica organa unutrašnjih poslova ili komunalnih inspekcija, komunalnih policija itd. Dok mi izdajemo ovu posebnu parking kartu, kažem, koja je posebna cena za kršenje odluke lokalne samouprave, odnosno neplaćene komunalne usluge. Ekonomska jedinica Gasovo 2. oktobra i danas je vršila redovne aktivnosti, a u toku je i očitavanje stanja gasa. Prema rečima Saše Obradovića, poslovođe u gasovodu, danas je vršena redovna kontrola distributivne mreže, kućnih priključaka i merno regulacionih setova. Dežurne ekipe radile su intervencije po pozivu građana, a po nalogu dispečerske službe. Komisija za izbor korisnika pomoći za rešavanje stambenih potreba izbjeglica dodelom najmanje 14 paketa građevinskog materijala objavila je saopštenje. Izbjeglice koje su usled događaja iz perioda od 1991. do 1995. godine stekle status izbjeglice u Republici Srbiji, bez obzira na njihov status u vreme rešavanja stambene potrebe, i to izbjeglice koje žive u kolektivnim centrima ili nekom drugom vidu kolektivnog smeštaja, formalnog ili neformalnog, i ugrožene izbjeglice u privatnom smeštaju i bivše nosioce stanarskog prava koje su bez trajnog rešenja u zemlji porekla ili Republici Srbiji, a sve prema utvrđenim kriterijumima ugroženosti, da će javni poziv za dodelu paketa građevinskog materijala za poboljšanje uslova stanovanja izbjeglica u okviru regionalnog stambenog programa, stambeni program u Republici Srbiji pod projekat 2 građevinski materijal, biti objavljen 7. decembra na oglasnim tablama opštine Vršac, mesnih zajednica opštine i na internet prezentaciji opštine i komisarijata za izbjeglice i migracije. Muzika.
Poslednjih nekoliko godina u Srbiju i ne stižu inovativni lekovi, iako se u Evropi svake godine registruje između 25 i 30 takvih lekova. To su originalni lekovi koji sadrže potpuno novu aktivnu supstancu koja bitno utiče na povećanje mogućnosti ozdravljenja, a Srbija je jedina zemlja u Evropi i u regionu u kojoj se pozitivna lista na kojoj su lekovi koji se izdaju na recept ne obnavlja redovno inovativnim lekovima. Razlog je naravno novac. Zdravstvena struka odavno upozorava na taj problem, ali odgovor države je da na domaćem tržištu ima dovoljno kvalitetnih generičkih lekova, odnosno kopija originalnih lekova kojima je istekla patentna zaštita. Međutim, čak i proizvođači generičkih lekova kao što su u Srbiji Hemofarm, Zdravlje i Galenika ukazuju da njima nisu konkurencija inovativne farmaceutske kompanije i da je za svaku bolje da ima na tržištu što više novih lekova. Od pojave inovativnog leka do njegove kopije protekne bar 10 godina, a mnogi pacijenti nemaju to vreme. Na srpskom tržištu inovativni lekovi su zastupljeni sa svega oko 5-6%, generički sa 56%, a originalni sa 38%. U Srbiji se danas nizu manifestacije obeležava 1. decembar, Međunarodni dan borbe protiv HIV-a. Sa HIV-om u svetu živi oko 35 miliona ljudi. Prema proceni Svetske zdravstvene organizacije u Srbiji živi između 4 i 6 hiljada ljudi sa HIV-om, ali je Srbija i zemlja sa najmanjim brojem testiranih na HIV u odnosu na broj stanovnika u Evropi. Među novootkrivenim HIV pozitivnim osobama najviše je mladih između 20 i 29 godina. Zahvaljujući savremenim terapijama oboleli sa HIV-om danas mogu da žive i prosječan ljudski vek, ali u Srbiji međutim kako tvrdi infektolozi, postoji problem nedostatka i dijagnostike i savremenih terapija za obolele. Boks klub Gard uspješno se predstavio na sajmu sporta Susret šampiona, na kom su se predstavili svi priznati sportovi i savezi od strane Sportskog saveza Srbije i Ministarstva za omladinu i sport. Sajam je održan minulog vikenda na Beogradskom sajmu. Bokserski klub Gard su predstavljali Lazar Vukašinović, Vuk Pavlović i Branislav Gvozdenov, koji su uz Marka Tankosića među najuspešnijim takmičarima u zemlji u svojim kategorijama u prethodnom periodu. Veliku pažnju posetilaca sajma izazvala je i prezentacija savate boksa bokserskog kluba Gard. Do kraja dana očekuje nas pretežno oblačno vrijeme sa slabijom kišom. Temperatura će se kretati od 7 do 10 stepeni, a vetar severozapadni duva brzinom do 4 metra u sekundi. Meteorolozi za sutra predviđaju umereno oblačno vrijeme. Minimalna jutarnja temperatura iznosit će 6, a maksimalna dnevna dostići će 10 stepen. Vetar severozapadni duvaće brzinom do 3 metra u sekundi. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.